predstavljam se kao gospođa Ankica Džankić, živim ovde od 1999. Nažalost, prognana sam od 1990. sve do danas, to je 31 godina. Dijete hrvatskog branitelja, poginulog domovinskog rata, pripadnika 204. Vukovarske brigade, gospodin Ivan Džanki, 14.3.1929. 50 duša mi je poginulo u ratu, ni manje ni više bez tate. Ovde čamim od 0 do 24 sata, osjetila sam potrese, to mi je slično